Današnji sastanak bio je povod za razgovor o dosadašnjim aktivnostima i mogućnostima za saradnju u narednom periodu na kulturnom i obrazovnom nivou. Ono što je također treba istaći da je lokalna hrvatska zajednica izuzetno zadovoljna sa saradnjom sa gradskom upravom i dakle na tom tragu bih volio da se nastavi ta saradnja na kulturnom, obrazovnom i svakom drugom segmentu. I do sada istaknuto je da je saradnja bila na zadovoljavajućem nivou, a u buduće nakon ovog sastanka i narednih susreta sagledat će se u kom smjeru bi se moglo nastaviti. Grad Sremska Mitrovica će kao i do sada pomagati razvoj svih manjinskih zajednica na teritoriji grada Sremska Mitrovica. Mi već kroz naš budžet, kroz naše planove i programe pomažemo određena udruženja, manjinska udruženja na teritoriji grada i kulturno-umetnička društva koja postoje u okviru ovih zajednica. Podsećamo, jezici nacionalnih manjina također su uvršteni u školske programe, odnosno obrazovni sistem. Također redovno i promocija kulturnog nasljeđa zastupljena je kroz različite kulturno-umetničke programe.